Iako zakazan kao sastanak sa predstavnicima svih parlamentarnih stranaka na kojem bi razgovarali o evropskoj perspektivi Crne Gore, pozivu predsjednika države Jakova Milatovića u Vili Gorica odazvali su se jedino šefovi opozicionih partija. Milatović to ovako komentariše. Prosto sam, opet kažem, začuđen odnosom parlamentarne većine prema evropskoj budućnosti Crne Gore, koji su pokazali upravo i današnjim nedolaskom na sastanak. Situacija jeste zabrinjavajuća i ja opet ovom prilikom apelujem na donosioce odluka da ne relativizuju stvari, da ne umanjuju značaj određenih svojih postupaka. Milatović kaže da je predsjednik Evropskog savjeta Charles Michel odložio svoju posjetu Crnoj Gori, iako je ona trebalo da predstavlja krunu zajedničkog djelovanja svih aktera kada je u pitanju dobijanje Ibara. Razlog vidi u donošenju rezolucije o Jasenovcu. Da vas podsjetim sve da ste imali intervju predsjednika vlade za Evropski politiko koji kaže da takva odluka šteti Crnoj Gori, šteti državnim interesima Crne Gore. I onda njegova partija usvaja tu odluku. Kakvo je to ponašanje? Kako možete da uradite nešto što po sopstvenim riječima šteti državnom interesu zemlje? Sa Milatovićem su saglasni predstavnici opozicije koji sastanak ocjenjuju kao konstruktivan. Na sastanku su se čuli određeni detalji za koje možemo definitivno i kazati da potvrđuju ono što je i bio stav u prethodnih nekoliko dana, to je da je parlamentarna većina svojim ponašanjem i postupanjem dovela upitnom dalju evropsku perspektivu Crne Gore. Jedan od mogućih načina izlaska iz ove situacije u kojoj se Crna Gora nalazi bio i naš zahtjev za organizaciju vanrednih parlamentarnih izbora. Ono što je zajednički zaključak da moramo se homogenizirati mi koji smo ustrajni i opredijeljeni za evropsku integraciju. Mislim da je dijalog jedini pravi put između političkih partija na koji način da se izađe iz situacije gdje ugrožavamo evropski put. Milatović objašnjava da je danas želio da ukaže parlamentarnoj većini na greške koje pravi, dok su mu iz PES-a, Nove i DNP-a juče poručili da izlazi iz svojih nadležnosti i postavlja se kao razredni starješina. A lider albanskog foruma Nik Đeljošaj da EU integracije ne koristi za lične i partijske promocije. Predsjednik Crne Gore ima apsolutno najveći politički legitimitet u zemlji, jer je direktno biran od građana ove zemlje, da u skladu sa Ustavom Crne Gore predstavlja građane u zemlji i u inostranstvu. Iz pokreta Evropa sad odgovaraju Milatoviću da je današnji sastanak rezultirao neodazivanjem 95% političkih subjekata koji su ga podržali u prvom i drugom krugu predsjedničkih izbora. Postalo je jasno da je Jakovu Milatoviću otkazan politički legitimitet koji je stekao na predsjedničkim izborima 2023. godine. Odgovor na pitanje kako je i zašto uspio da distancira od sebe one političke partije koje su ga dovele na poziciju koju trenutno obavlja, Milatović treba da potraži u sopstvenom ogledalu. Kako bi ilustracija bila još potpunija, Milatović je danas sastančio i brinuo brigu za evropski put Crne Gore sa partijom iz Skype prepiski, koja nije glasala za imenovanje u pravosuđu, što je bio jedan od glavnih uslova za deblokadu institucija i dobijanje pozitivnog Ibara. Milatović je uoči sastanka saopštio da će njegova ruka i dalje biti ispružena prema svima koji su spremni da sarađuju u ostvarivanju ključnih državnih ciljeva, pa i prema onima koji se ovaj put nisu odazvali na poziv da razgovaraju.